Prijedorska policija istražuje napad na četvoricu bošnjačkih mladića koji se dogodio u srijedu ujutro. Posljednji napad pokazao je da Prijedor nije tako sigurna sredina jer su napadi na povratnike sve češći. Napad je danas osudio i gradonačelnik Prijedora. Gradonačelnik Marko Pavić rekao je kako protekli nemili događaji u Prijedoru ne treba da utiču na zajedničke napore da se kreira bolja budućnost. Pojedinci, dodao je, treba da odgovaraju za počinjene izgrede. Ja zaista osuđujem sve ove nemile događaje i mislim da rješenje bilo kakvih problema ne leži u međusobnim svađama, tučama i slično, nego u dijalogu. Prijedorska policija istražuje napad na četvoricu bošnjačkih mladića koji se dogodio u ranim jutarnjim satima u srijedu ispred jedne pekare. Utvrđeno je da su počinioci od ranije poznati policiji. Sve aktivnosti koje sprovodimo su u saradnji i pod nadzorom okružnog tužilaštva Banja Luka. Utvrđeno je to da su 4 lica bez ikakvog povoda napala. Međutim, u pitanju su lica koja imaju, kako mi kažemo, debel dosije u policiji. To su pitanje bezbednostnog interesantna lica, to su u pitanju lica koja su do sada već bila na izležavanju kazne zatvora zbog najtežih krivičnih dijela. Ovog ljeta zabilježen je značajan broj napada na povratnike koji su pokazali da Prijedor nije sigurna sredina kao što to često ističu iz gradske uprave. Sigurnost je samo jedan od problema povratnika u Republiku Srpsku. Na to često ukazuju i bošnjački predstavnici u entitetskim institucijama. Potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić napisao je u kolumni koju su objavile banjalučke nezavisne novine da Dejtonski sporazum nije odgovorio najvažnijim zahtjevima stvaranja modernog društva Bosne i Hercegovine. Umjesto da se primičemo standardima modernog svijeta, mi u ovom entitetu danas imamo kršenje ljudskih prava, uskraćivanje prava na jezik, na nacionalnu grupu predmeta. Bošnjaci nisu ravnopravni prilikom zapošljavanja u javni sektor. Takvo društvo nema budućnost, makoliko aktuelne vlasti na ovaj način pokušavale da održe njegov opstanak. Nijedan totalitarni sistem baziran na kršenju ljudskih prava nikada nije dugo postojao. Iz policije uvjeravaju javnost da su evidentirani svi počinitelji incidenata koji su zabilježeni u proteklom periodu na području Prijedora, te da će prema njima biti preduzete energične i represivne mjere, bez obzira na nacionalnu pripadnost.